Pa ja mislim da smo mi prethodnih dana mnogo čuli političkih gluposti od Mirka Šarovića i ono što je evidentno da on i dalje nastavlja sa širenjem neistine i rekao bih neutemeljenih političkih stavova. Mislim da bi dobro bilo da pročita nekoliko puta tu izjavu i taj sporazum iz aspekta, rekao bih, nepoznavanja ili svjesne znamjene teza s obzirom na činjenicu da je pomenuta izjava vrlo kvalifikovana iz aspekta naših interesa koje znači očuvanje interesa Republike Srpske, entitetske nadležnosti, ono što jeste veoma važno i međusobnog na kraju kraja uvažavanja sa entitetom drugim u Bosni i Hercegovini zajedničkim nivom. Ono što mi potvrđujemo jeste našu privrženost da zajedno sa građanima Republike Srpske sa našim narodom prolazimo kroz sve političke izazove koji su i pred Republikom Srpskom i pred Bosnom i Hercegovom. S jedne strane da budemo potpuno motivisani interesima Republike i da budemo okupljeni u institucijama Republike Srpske, pa da tek onda kroz našu reprezentativnu selekciju zastupamo interese Republike u Sarajevu. Naravno, nismo zaboravili Šarovićeve izjave da neće da poštuje Narodnu skupštinu i njene stavove. Ja mislim da onda kada Mirko Šarović govori o kapitulaciji, mislim da prije svega gleda u ogledalo. Mi jesmo svjedoci da prethodnih 4 godine je bio veoma aktivan na političkoj sceni gdje je političke stavove, rekao bih, utvrđivao na temelju potreba drugog dijela Bosne i Hercegovine, odnosno Federacije BiH, da je imao veoma lošu saradnju sa institucijama Republike Srpske zato što je odbijao tu saradnju i što nije smatrao shodnim, a mi smatramo da se stavovi bazično definišu u Banja Luci u institucijama Republike Srpske, a da onda kroz primjenu i pravilnika i poslovnika i naravno nekih drugih akata se te politike provode na zajedničkom nivou. Prema tome SNSD nije za integraciju Bosne i Hercegovine u NATO, mi jesmo za određene oblike saradnje, uvažavajući interese institucije koje treba takve odluke da donesu, ali ono što jeste važno, to jeste činjenica da svi organi koji bi donosili bilo kakve odluke u vezi sa integracionim procesima imaju kadrove SNSD-a, da kadrove SNSD-a neće odstupati od ustavnih kapaciteta Republike Srpske,